Koji su najjači dokaze o zabrani muzike? Najjači dokaze o zabrani muzike su Kur'an, sunnet i konsensus uleme. Kur'an, riječ je Allaha tebareke ve teala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Ima ljudi koji kupuju lehval hadis, zaludan govor da bi ljude odvraćali od Allahovog puta. Kaže Ibn Mes'ud, predaj koji bliži Ibn Đerire Taberi u svome tefsiru, Imam Hakim i drugi, tako mi je Allaha, tako mi je Allaha, tako mi je Allaha, zaludan govor, lehval hadis, to je muzika. Tri puta se zaklinje. I rekao Ibn Abbas da je to muzika, rekao Ibn Omar da je muzika, rekao je Džabir da je muzika, rekao je Mujahid da je to muzika. I Hasan al-Basri da je to muzika i brojni drugi učenjaci. A najučenija dva čovjeka u Allahovi knjizi, Tebarak je otala, Ibn Mes'ud i Ibn Abbas su rekli da je to muzika. Ne znam čije mišljenje nakon njih dvojice uzeti. Čije mišljenje uzeti nakon njih dvojice. Ibn Mes'ud kaže, tako mi je Allaha, kaže Šekik, predaj koji biže Buhari i Muslim, sjedio sam u halki u kojoj je bio Ibn Mes'ud, pa je rekao, tako mi je Allaha, kaže, nema od mene, ne znam da niko ima od ashaba da je učeniji od mene u Allahovoj knjizi. I da znam, kaže, da ima neko da je učeniji danas na zemlji od mene u Allahovoj knjizi, kaže, a da mu je moguć pristup, ja bih odsedlao svoju devu i otišao da se poučim tome znanju. Kaže, Šakrić, sjedilo je tu 10 ashaba poslanika sa osam u toj halki i niko nije osudio njegove riječi. Svi su to priznali. I on se kune tri puta da je to muzika. I kaže poslanik sa osvijem u hadisu koga bliže Buhari i Muslim, bit će ljudi od moga umeta koji će dozvoliti vino i svilu i muzičke instrumente. Muzički instrumenti obuhvata sve instrumente koji će dozvoliti, ohalalit će muzičke instrumente. A može li se ohalaliti halal? Da kaže neko, ja sam ti ohalalio halal. Ne može se ohalaliti, halal je halal. Ohalaliti se može samo haram. Kao što se može oharamiti samo šta? Halal, to je stvar da kaže da će ohalaliti muziku. Vino i muzički instrument. Stoji se svila za muškarce, alkohol i muzički instrumente. Ove tri stvari su haram. I četvrti muzički instrument spomenuti u istom šta? Kontekstu. Znači da su haram. Ima predaje kod Tirmizije da je poslanik sam zabranio bubanj i tako dalje. I konsensus uleme prvi generacija da je muzika haram. Konsensus uleme prvi generacija da je muzika haram. Nećete naći nikoga. Prvi koji je rekao od uleme, jer među prvima je bio Ibn Hazm, koji je umro polovinom 5. hidžreskog stoljeća. Nakon toga dolazi Imam Gazalija, koji je umro 505. I današnji neki savremeni učenjaci koji smatraju, no međutim, to sve iznimna mišljenja i predaje na koje su ono oslanjaju, nijedna od tih predaje ne ukazuju, ne mogu biti snaga pred ovim argumentima koje smo spomenuli.